Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. Uoči svakih izbora, pa makar bili oni lokalni, političari se sjete demografskih tema. Ili barem demografskih politika i demografskih obećanja. Onda prođu izbori, a oni koji su osvojili vlast zaborave na demografske politike. Do sljedećih izbora i tako u krug. Premda su pred nama lokalni izbori, oni koji se najčešće nazivaju komunalnima, demografskih obećanja ne manjka. Bolji životni standard, veće plaće, točnije vrednovanje izvrsnosti u javnom sektoru, bolje školovanje, više škola, više jaslica, više dječjih, veći dječji doplaci. Sve su to obećanja koja slušamo ovih dana. U nedjelju izlazimo na izbore, pa ćemo danas pričati o ovim ključnim demografskim temama, ali ne sa političarima, nego sa stručnjakom. U studiju pozdravljam doktora znanosti Stjepana Šterca, predstojnika odsjeka za demografiju i hrvatsko iseljeništvo Fakulteta hrvatskih studija. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer i vama i hvala na pozivu i lijep pozdrav gledateljstvu. Političarima. Prije emisije ste rekli da je Hrvatsku tri ključna faktora koja utječe na demografiju da je nisu zaobišla. Rat, potres, pandemija. Da, gledajte ovako. Prije svega ću reći, ne traje ovo sad kratko vrijeme. Jel? Dakle, to već traje 30 godina i prije svih izbora se zapravo isti obrazac ponavlja. A činjenica je da je Hrvatsku zadesilo nešto što i nije baš ono i druge zemlje. Jel? Dakle, tri najvažnija destrukcijska faktora, demografska, rat, dakle, potres i pandemija. I naravno, kad se još tome doda stupanj gospodarskog razvitka ili gospodarske uređenosti ili uređenosti društva, onda imamo sliku demografsku kakvu imamo sa svim negativnim pokazateljima i trendovima. Ali naši političari vole sve te teme koristiti za predizborna obećanja, pa makar se radilo o lokalnim, takozvanim u narodu, komunalnim izborima. Da, gledajte, čak bih rekao da je lokalna razina shvatila puno više ozbiljnost problema nego nacionalna. I mi imamo primjera na lokalnim razinama gdje se stvarno do sad već podosta učinilo. I naravno vide se rezultati, međutim bez komplementarnog utjecaja nacionalne razine ali lokalne, teško da ćemo se mi izvući iz ovakve situacije u kakvoj smo upali. Jer ono što se događa sa demografskim pokazateljima, ja moram priznati, ne mogu razumjeti da se to može mirno gledati, dakle, s političke razine. Zamislite vi zemlju u kojoj na godišnjoj razini 23.000 ljudi više umre nego što se rodi i da se zapravo ništa ne događa. Čak što više, ministarstvo je, dakle, organizacijska razina na razini izvršne vlasti je spuštena s razine ministarstva na državni ured i sad imate situaciju zapravo da čelni čovjek državnog ureda ide još i na lokalne izbore za gradonačelnicu. Dakle, to i sad, zamislite da se dogodi, jel, da osvoji mjesto gradonačelnice, dakle, ponovo će doći na čelo neka druga osoba. Dakle, to je, ja bih rekao, ono nevjerojatan, ono neozbiljan pristup svemu. Demografi su prošlu godinu 2020. nazvali godinom sloma. Najmanje brakova otkako postoje službene statistike, najmanje djece i najviše umrlih. Da, moram priznati da smo mi dotakli zapravo povijesnu razinu demografskih negativnosti. Ono što je zapravo najveći problem vezan je za upravo tu razliku između broja rođenih i umrlih. I još jedan podatak koji je nevjerojatno zapravo negativan, koji bi nas trebao upozoriti, a to je gubitak učenika osnovnih i srednjih škola. I sad vi zamislite da mi smo izgubili od 2013. godine preko 50.000 učenika osnovnih i srednjih škola. Dakle, ne radi se tu zapravo o nijednom drugom faktoru nego o iseljavanju. I usprkos svih tih pokazatelja, dakle, ne donosi se ni jedna, ja bih rekao, strateška odluka vezana za tu problematiku. Iako ćemo reći ovdje, nedavno je zapravo na službenom sastanku u Saboru, na saborskom odboru, jedan od vodećih ljudi izvršne vlasti eksplicitno i jasno rekao da je to najvažnija problematika, jel? Da se ona stavila u politički okvir i da je jednostavnije se zapravo dodvoravati vrhu oko te problematike, nego konačno početi provoditi ključne mjere. Ali nije sve u političarima. Vidimo, prošle godine je sklopljeno manje brakova nego ikada.
Ali to je bilo za očekivati, zapravo društvo se zatvorilo zbog virusne krize i tako dalje. Nije bilo za očekivati zapravo da se poveća broj sklopljenih brakova. Ali ja bih rekao, kad ste spomenuli brakove, spomenut ćemo ovdje jednu zemlju koja izravno potiče, to se zove takozvana stopa bračnosti, to je Mađarska, koja izravno potiče stupanje u brak mlade populacije Mađarske i onda zapravo, ovisno o broju djece u tom braku, otpisuje poticaje koje daju na početku od kredita, kupnju stanova i tako dalje. Zar Hrvatska nema neku sličnu politiku nema. Ta mjera, kreditima? Ima pazite, poticaj na stambena stanogradnja. Jel? I šta se događa sa tom poticajnom stanogradnjom? Da se ona zapravo forsira uglavnom u centralnim naseljima, a u onim područjima gdje je najveća razina izumiranja, imate tu i tamo koju prijavu. Jel? Tako da i to nema, ona je zapravo pravi koncept, iako će oni reći da je to također demografska mjera, pa onda rad od kuće je demografska mjera, pa sad se navodi sve moguće što se donosi, jel, da se radi o demografskoj mjeri. Mislim da bi bračni partneri koji rade od kuće rekli da je rad od kuće otprilike mjera za razvod. Pa gledajte ovako, ali šta se događa? Događa bez obzira jel, što se ljudi, dakle, češće doma ili češće su zajedno, ali kad vi uđete u ovakvu krizu kao što je ova virusna kriza, jel, teško je očekivati između ostalog da se mlade obitelji odlučuju na rađanje. Jel. Naprosto je u takvim krizama nije moguće očekivati zapravo bez obzira na sve druge okolnosti jel, da se to stopa rodnosti poveća. Ja sam čak nedavno izjavio zapravo da će u dogledno vrijeme, jel, dakle, vrlo vjerojatno negativni rezultati virusne krize će se više odraziti na rodnost nego na samu smrtnost. Mi smo u 2020. imali 300 beba manje nego godinu prije. Da. Za 2021. još ćemo vidjeti podatke. Ali gledaj šta se to događa. Događa se zapravo da, dakle, ta rodnost je zapravo ono, ja bih rekao onako konstanta, samo što ona oscilira, jel, kao oko neke vrijednosti. Iako ona stalno pada u principu, ali neke godine se rodi, ne znam, 100-200 djece više, druge godine manje, ali generalni trend je pad stope rodnosti. Jel? Dakle, uzimamo da smo mi prije, ne znam, 15-20 godina imali dakle, rađanje koje je bilo gotovo na razini 50.000 rođene djece godišnje, a danas mi možda imamo možda 35.000. Dakle, to su nevjerojatna smanjenja. A s obzirom da nam ukupna populacija je jako stari i da smo mi prema stručnjacima UN-a, dakle, među pet najstarijih populacija u svijetu, dakle, teško očekivati dakle, takva stara populacija između ostalog diže rodnost. Jel? Tako da to nije. S druge strane ću još jednu stvar reći koja je jako izuzetno, dakle, jako je bitna, a to je da su stručnjaci UN-a zapravo potvrdili da se mi nalazimo u središtu područja koje je demografski najugroženije područje u svijetu. I sad gledajte vi što mi sve navodimo. Dakle, mi navodimo tu razinu ugroženosti. Mi navodimo dakle, prirodni pad koji je nevjerojatan, 23.000 osobe, gubitak učenika, starenje ukupne populacije, smanjivanje rodnosti i tako dalje, smanjivanje bračnosti. Dakle, sve nevjerojatno negativne parametre i da nemate nikakve ozbiljnije reakcije s razine izvršne vlasti vezano za tu problematiku. Možda ne čuju. Pa ja moram priznati ako to jako dugo traje. Pa jeste, ako to jako dugo traje, teško bi se mi iz znanosti složili da se baš radi o slučajnosti, o nesposobnosti i tako dalje. Jel? Ja bih rekao da to baš i nije sasvim slučajno, a kad gledamo kako se formira vlast u Hrvatskoj, jel, onda me to apsolutno niti ne iznenađuje. Jel? Ali bez obzira na sve, mogu tvrditi ekonomisti, sociolozi ili ne znam koja druga znanstvena područja, bilo što. Dakle, to je objektivno ključna problematika hrvatske sadašnjosti i budućnosti i ona će, dakle, takva je biti, jel? I mi možemo govoriti o investicijama, o, ne znam, ceste, mostove, vrtiće, škole i tako dalje, jel? A vama zapravo nestaje najvrijedniji potencijal društva i prostora hrvatskog i, i naravno, jel, dakle, nestaje vam budućnost. To je pitanje i brzine ekonomskog oporavka. Jel ukoliko se neke zemlje druge brže ekonomski oporave, što je velika vjerovatnost, imat ćemo još jedan novi val iseljavanja. Dakle, to je također očekivano. S obzirom na naše gospodarske, financijske i slične pokazatelje,
činjenica je da smo mi prigrlili evropsko dno. Po čitavom nisu pokazali. Ne tvrdimo to mi, jel, dakle, u Hrvatskoj znanstvenici ili ne znam, opozicija. Dakle, to tvrde zapravo svjetski analitičari i stalno nam zapravo pokazuju te podatke. Jel? Gotovo nemate isto tako nikakve ozbiljnih reakcija na to, nego se sve zapravo politizira i mi smo zapravo, ja bih čak rekao u Hrvatskoj, mi gledamo sad političku okupaciju, jel? Dakle, sve što se događa u Hrvatskoj je posljedica ne dakle, znanstvenih procjena, znanstvenih zakonica i tako dalje, nego naprosto se donose odluke prema političkom osjećaju i prema političkom interesu, a glavni interes je naravno ostanak na vlasti. Odgovara znači starije stanovništvo koje izlazi na izbore, ne mlađe? Naravno, dakle, i kad vi gledate recimo u iseljavanju, uglavnom sudjeluje mlađa populacija, jel potvrdilo se između ostalog sad i obitelji sa djecom. I naravno nestaje između ostalog i biračka populacija, nestaje aktivna populacija, pa čak i zaposlena je veliki dio koji su sjeli su bili zaposleni, jel ostaje zapravo starija populacija koja u principu izlazi na izbore i koja zapravo ne nosi u sebi nekakav bunt promjena itd. Jel to je naravno da to političkom sustavu odgovara. Uoči svakih izbora, kao što sam spomenula u uvodu, imamo različita obećanja, a evo sada imamo i neke realizacije obećanja. Takozvani COVID dodatak je sada isplaćen uoči lokalnih izbora. Da. Onda smo imali povrat poreza u svibnju. To je čudo da se povrat poreza tako za rano, mlade isplaćuje tako mlado i opet se otvorilo pitanje neradne nedjelje. Da, neradna nedjelja. Ali dakle, neradna nedjelja za trgovce. Za trgovce, dakle, ne za nas ostale. Dakle, mogu gledati sad govoriti što god hoće. Mogu se političari ljutiti. Mogu oni reći da to nije, da je to koncepcija, plan i tako dalje. To je naprosto zapravo poigravanje, a ja bih čak rekao i jako veliko podcjenjivanje biračke populacije. Jel? Činjenica je da kod nas na izbore izlazi možda negdje u prosjeku oko 55% biračkog tijela. Jel? Dakle, 55% biračkog tijela u odnosu na mahom broj starijeg. Birača. Da, na broj birača s tim da, dakle, kad vi gledate, dakle, izašli su službeni podaci o biračkom popisu i on je negdje na razini skoro 3 milijuna 700 tisuća ljudi. Jel? I sad imate recimo da mlađa populacija od 18 godina sudjeluje možda sa nekih 17% ukupne populacije. Ok, da mi imamo sad 4 milijuna stanovnika, dakle tih 17% je negdje oko 700 tisuća, jel? Između 600 i 700 tisuća. Dakle, vi imate, teško da imamo možda preko 3,5 milijuna birača, jel? Koji su stalni stanovnici Hrvatske. Ako se ja ne varam, u odnosu na prošli birački popis imamo čak 60 tisuća birača manje. Da. To je ogromna brojka, a zapravo prošli birački popis je bio prije samo godinu dana. Dakle, to su nevjerojatne stvari. To između ostalog također vrlo vjerojatno pokazuje dakle, razinu iseljavanja, jel? Kao što je između ostalog egzaktan pokazatelj za silinu iseljavanja je odlazak djece iz osnovnih i srednjih škola, jer se na početku svake školske godine djeca bilježe imenom i prezimenom. Prema tome, jasan je podatak, a s tim da djeca vrlo vjerojatno negdje na razini petine sudjeluju u ukupnom iseljavanju. Jel? Tako da su svi pokazatelji zapravo su ono, i na koncu kad vi gledate, manje više sad i sve struke ukazuju na to. Jel? Nije da smo mi sad demografi sami sad na javnoj sceni, dakle svi zapravo pokazuju to. Jedino ko ne reagira na to je naravno izvršna vlast. Ali oporba reagira i oni koji pretendiraju na vlast. Ali gledajte ovako, ja ću vam reći, dakle u toj oporbi jel, imate dio oporbe koje nikad nisu spomenuli demografski problem. Dakle, vi imate situaciju zapravo da dio oporbe, jel, dakle, onaj dio oporbe koji je, ajde da tako kažemo, nacionalna orijentirana i tako dalje, oni spominju dakle, taj problem i tako dalje, naglašavaju ga, ali dio oporbe, pazite, koji je, ja čak rekao, ono znatan udio biračkog tijela ima, nikad nisu spomenuli taj problem. Tek sad ja iščitavam, dakle, kod nekih od njih, da na javnoj sceni govore o demografskom problemu, o pustošenju Dalmacije i tako dalje, jel? Ali samo ono, dakle, konceptički ne postoje, oni to nemaju praktički niti u svojim programima, jel? Tako da niti sva oporba zapravo nije. Ja bih čak rekao da one stranke, crtica partije koje su vladale Hrvatskom, jel, one su na neki način, ja bih rekao, podijeljene u tome. Dakle, jedan
jedna politička opcija stalno govori o tome, a nikad ništa ne sprovodi, jel? A druga koja je također bila na vlasti nikad nije ni izgovorila ništa, nije ni sprovodila ništa. Jel? Tako. Imamo nove političke stranke, neke sa lijeva, neke sa desna, i demografiju su zapravo stavili jako visoko u listi svojih prioriteta, i s lijeve i s desne, da ne bi bilo. Pa vidimo da neke županijske ili gradske baš su za svoje slogane odabrali demografske teme, demografske politike. Ja. Imate vi, recimo, ja sad ne znam točno koliko gradova u Hrvatskoj, koji kad vi ulazite u te gradove, na onim tablama piše grad prijatelj djece. Dakle, čak su neki, dakle, ušli u tu kategoriju kao oni su prijatelji djece, a kad vi gledate zapravo pokazatelje vezano za te gradove, onda oni ništa zapravo ne pokazuju, da je to taj slogan između ostalog, jer potvrđuje i način političkog djelovanja u lokalnoj sredini. Tako da, mislim, ali ono što nas, recimo, kad sve to analiziramo, ono zapravo totalno iznenađuje. Dakle, sve se zna, nema tu nekakve mistike. Nije to ono razbijanje atoma, put u svemir, otvaranje nove galaktike. Dakle, stvari su vrlo jednostavne. Dakle, treba samo donositi, ja bih rekao, ono nekoliko ključnih odluka vezano za to. Vrlo često nama zapravo pregovaraju kao šta se vi demografi stalno javljate, vi samo znate kritizirati. Koliko smo mi samo puta predlagali, između ostalog, pisali program. Ja sam osobno pisao barem jedno 5 programa za različite političke opcije i tako dalje, jer je nama zapravo izuzetno bitno, dakle, da sve to opcije prihvate, jel, da mi konačno počnemo, ja bih rekao, zaustavljati zapravo taj nestanak Hrvatske. I ali nam prigovaraju stalno to, iako smo mi, ne znam, 100 puta također predložili, ništa se neće napraviti dok ne usmjerimo poticajni porezni sustav u tu problematiku. Ništa se neće napraviti ako se mi ne oslonimo u razvojnom smislu na naše iseljeništvo, na bogatstvo hrvatskog iseljeništva, ne znam, materijalno, financijsko, gospodarsko, akademsko i na koncu demografsko, jel? I da se zapravo cijeli razvojni koncept zasniva zapravo na bogatstvu ukupne hrvatske populacije, bez obzira ona bila u Hrvatskoj ili izvan Hrvatske. Jel? Je li naše iseljeništvo prešlo brojku koliko je nas u matičnoj državi? Da, je. Projekcije potvrđuju zapravo da je više, dakle, stanovnika Hrvatske izvan Hrvatske, sad u klasičnoj emigraciji i recentnoj emigraciji, ovoj novoj, jel? A ako još k tome uključimo, jel, Hrvate u BiH i Hrvate kao manjinska populacija u susjednim zemljama, onda ih ima više, odnosno ili njih ili nas ima više izvan Hrvatske nego u Hrvatskoj. I mi sad smo treća zemlja, jel, koja ima više stanovnika u iseljeništvu, i te dvije zemlje koje to imaju, one svoj, dakle, razvojni koncept temelje na bogatstvo između ostalog svog iseljeništva. Mi zapravo nismo donijeli ni jednu, ja bih rekao, ono stratešku odluku vezano za hrvatsko iseljeništvo. Čak što više, ono kako vrijeme odlazi, to sam više se više udaljava od Hrvatske. Iako je idealizam zapravo u hrvatskom iseljeništvu izuzetno veliki, mi smo to osjetili sad kad smo osnivali ovaj studij i tako dalje, cijelo hrvatsko iseljeništvo stalo iza tog studija, jel, mi smo stalo na neki način sad ovim modernim komunikacijama, jel, preko Zooma na vezi. I moram priznati da je taj idealizam veći u hrvatskom iseljeništvu nego u domicilnoj populaciji. Oni ne žive ovdje. Da, oni ne žive i ne gledaju svaki dan tu. Imate još jednu zakonitost. Naime, kako se ja cijeli život zapravo na fakultetu i sa vladom populacijom se družim i tako dalje, studentskom, i ja vidim zapravo da taj hrvatski identitet isklinjava kod mlađe populacije. Jel? I ono što je zanimljivo, gdje ga oni vraćaju? Oni ga vraćaju kad napuste Hrvatsku, i oni u iseljeništvu zapravo u odnosu, jel, u odnosu na druge populacije, migracijske i domicilne populacije gdje žive, jel, oni, dakle, taj identitet hrvatski vraćaju, i on se potvrdio zapravo, 100 puta ću to ponoviti, kad smo se mi, dakle, kao nogometna velesila podigli na Olimpiji, kad ste vi gledali te slike hrvatskog iseljeništva diljem svijeta, jel, koje su bile vrlo afirmativne i tako dalje. Dakle, ta simbolika s kojom su oni izlazili u javnost, niko nije to osuđivao, da se razumije, vani, čak što više te velike face pjevačke, jel, i tako dalje, glumačke su nosili naše dresove i tako, jel. Ali ta simbolika se, između ostalog, optuživala, jel, sa naše razine, ono, Hrvatske. Jel. Tako da, dakle, dolazimo do jedne, ono, totalne racionalnosti, gdje s jedne strane imamo veliko bogatstvo vani, i imamo zapravo neuređeno društvo u Hrvatskoj, ali sad umjesto da se to
komplementarno posloži u nekakvom razvojnom konceptu, jel? Dakle, mi još uvijek držimo na distanci to s hrvatskoj iseljeništvo. Problem hrvatskog identiteta je dosta velik u popularnoj kulturi u smislu da se gleda kroz nešto primitivno, nešto blisko nacionalizmu, kroz neke negativne konotacije. Ali gledajte ovakve, kakve mislim, to se događa Hrvatskoj. Pa, jer Francuzi nisu ponosni na Francusku, što je ona bila prvak svijeta i tako svoju zemlju i svoju populaciju. Možda ja to dakle, krivo gledam. Su, ne, to je Hrvatska. Da, to ste, vi ste u pravu, dakle, to je Hrvatska. Jel? Tako da, taj dio priče. Ali gdje smo mi između ostalog još pogriješili? Dakle, nacionalnost je u svim uređenim zemljama samo jedna. I ona se između ostalog ne definira prema etničkoj pripadnosti, nego prema pripadnosti društvu, državi, teritoriju itd. Jel? A kod nas mi imamo nacionalne manjine kao relikt još bivše države, iako zapravo nacionalnost u ovoj zemlji koja se i dalje, društvo i prostor koji se i dalje zove hrvatski, je samo jedna. Jel? Ako mi želimo slijediti uređeni svijet, a prepuni smo zapravo izrečaja o nekakvim, ne znam, imaginarnim europskim vrijednostima i tako dalje, jel onda ih u ovom nekakvom našem primjeru ne želimo slijediti. Tako da mi imamo zapravo nacionalne manjine koje to nisu, jel, i kroz zapravo te nacionalne manjine se, jel, na neki način i promatra taj dio priče. Ali još imate jednu stvar koja je izuzetno bitno reći. Dakle, Hrvatska se stalno drži zapravo u nekakvoj krivnji. I Hrvatska zapravo mora nositi taj teret povijesne krivnje za sve što se događa na ovim užim i širim prostorima. I nije to vezano samo za taj stalno drugi svjetski rat koji spominjemo, nego pazite i za ovaj domovinski rat. Pa gledajte slike iz Borova sela nedavno, pogledajte izjavu načelnika, pogledajte zapravo što se da vi, dakle, u zemlji koja se zove Hrvatska i dalje, jel, ne možete između ostalog napraviti, dakle, spomen, ne znam, ploču ili ne znam što, 12-orici poginulih policajaca. I s druge strane, između ostalog, izjednačavate izričaj i postupak. Pa ne može biti jedan izričaj koji ne znam što viču tamo i ubojstva koje se dogodile na istoj razini. Jel? Tako da, to je, ja bih rekao da je to čak ono isto dio nekakvog plana i koncepcije, jel? Da se Hrvatska stalno drži u krivnji. Jel? Dakle, uvijek u nekakvoj povijesnoj krivnji. A s druge strane, nismo u stanju izreći, recimo, ja ću vam sad ovdje, ne znam da li smo to već, sada sam puno puta gostovao kod vas, rekli. Dakle, u prvostupanjskoj presudi u Hagu, hrvatski su generali, pa i Hrvatska, od 8 točaka optužnice, oslobođeni i Hrvatska je oslobođena za etničko čišćenje, zbog etničkog čišćenja. Dakle, U prvoj stupanjskoj presudi od 8 točaka po toj točci su generali oslobođeni, Hrvatska oslobođena. Jel? I mi i dalje, između ostalog, na javnoj sceni imamo, s obzirom na, dakle, koalicijske odnose ili koalicijone odnose i tako dalje, mi imamo stalno tu sliku, dakle, o etničkom čišćenju, niko nikad više neće, ne znam, tjerat, ne znam koje. Još ću jednu stvar reći vezano za to. Kad se pisao program povratka prognanika, izbjeglica i raseljenih osoba u tom vremenu, jel, međunarodna zajednica je također prihvatila terminologiju da postoje prognanici, postoje izbjeglice i postoje raseljene osobe. Taj program je preveden na engleski, o njemu je raspravljalo Vijeće sigurnosti itd., jel, a te raseljene osobe, to je ona populacija koja je zapravo se planski povukla iz Hrvatske. Jel. I to sve piše u dokumentima. I umjesto da to, dakle, službena hrvatska vlast koristi i kad postoje takvi prijepori, dakle, vrlo jasno izreče, jel, to se zapravo ono ostavlja u, ne znam, nekakvim ladicama. Znači, suglasni smo u tome da u politici postoji diskurs nametanja krivnje, kolektivne krivnje hrvatskom narodu. Vi ste živjeli u Njemačkoj. Njemačka je, znamo što je prošla u Drugom svjetskom ratu. Kako oni Ko njih optužuje danas, pazite, na svjetskoj sceni ili Japance? Ko ih optužuje? Dakle, jedina zemlja koja je ostala, jel, koja se stalno optužuje, između ostalog, po tom pitanju je Hrvatska. Ali zašto? Zato što zapravo ono sve što se događalo, pazite, u Domovinskom ratu, jel, nije se događalo zbog, ne znam, manjinske populacije ili njezine zaštite i tako dalje. Jel? Dakle, ono što je uvijek posebna zanimljivost i to se ništa nije promijenilo, to je zapravo hrvatski teritorij, pogotovo istočno-jadranska obala,
koja je zapravo uvijek bila cilj. Dakle, mi nemamo susjeda koji nije htio izaći na Jadransku obalu. Zašto? Zato što je to najljepša obala u Europi, dakle, vrlo vjerojatno čak i u svijetu. Jel? Zašto na Vaprencu, u Dolomitu, posebnost, način života, mediteranska klima i tako dalje, otoče, silno i tako dalje. To je objektivno bogatstvo koje Hrvatska ima. Jel? I to je stalna želja. Dakle, ništa se geopolitički niti sad nije promijenilo, samo što se između ostalog shvatilo da se Hrvatska ne može pokoriti vojnim putem, jer se to dakle, pokazalo 90. godine. Ali to se sad čini, jel? Ja bih čak rekao da se ono Hrvatska lomi sad po najosjetljivijem pitanju, to je demografsko. Vidimo, otvorili smo ovu temu pa bi se još malo zadržala na njoj, nacionalnih manjina. Kad su parlamentarni izbori, mi znamo da manjine, da tako kažem, imaju svoje zajamčena saborska mjesta. A nije tako reći, nego zaista imaju zajamčena svoja saborska mjesta. Međutim, i za ove lokalne izbore koji se često nazivaju komunalni, postoje manjinske liste. I ispadne da glas jednog manjinca vrijedi puno više nego glasovi nas koji smo u većini. Gledajte ovako, prvo ću vam reći, izbori su u Hrvatskoj nezakoniti, čak i ovi nacionalni. Zašto? Zato što postoji 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj i kad su rađene izborne jedinice, onda je otprilike bilo da je negdje oko 450.000 stanovnika po svakoj izbornoj jedinici i da je odstupanje dozvoljeno u izbornoj jedinici do 5%. To piše u zakonu. Znate li inače ko je radio te izborne jedinice? Vaš gost večerašnji. Po narudžbi tadašnje vlasti. Dakle, jedan od mojih studenata koji je sad profesor na Katoličkom sveučilištu i ja smo radili. Ne, ovaj drugi, Roko Mišitić, ali on je prorektor sad. Dakle, on je bio tada moj student, mi smo to radili, jel? I po narudžbi i točno znamo zapravo što zakon piše i kako je to izgledalo. Međutim, demografski procesi, to je inače, te izborne jedinice su rađene godine 1999. prije izbora 2000. godine. Jel? Dakle, prošlo je od toga 22 godine sad. Jel? Demografski procesi su otišli tako daleko da su u pojedinim izbornim jedinicama odstupanja i preko 15%. I onda sam ja također radio jedan rad sa svojim jednim studentom, drugim, mlađim, i objavili smo ga u časopisu Pilar, jel, gdje je on, između ostalog, radio analizu tih izbornih jedinica. I to jasno piše. Dakle, odstupanja su preko 15%. On se zove Mateo Žuga. Inače je trener golmana u Dinamo sad i tako, jel, pa ćemo i to reći. I sve se zna manje više. Dakle, nema tu, kažem, nekakve mistike i da se ne poznaju nekakve zakone. Dakle, i sad, dakle, i dalje se izbori nacionalne vode po tim izbornim jedinicama. Mi smo čak probali napraviti korekciju tih izbornih jedinica, međutim, s obzirom na promjene administrativno-teritorijalne, gotovo da nismo mogli više uskladiti zapravo taj princip odstupanja od 5%. I onda smo predložili dakle, potpuno druge izborne jedinice, a onda smo zapravo išli i u tu 11. i 12. izbornu jedinicu. Jel? I potpuno je zapravo nelogično, između ostalog, da se taj model i dalje primjenjuje u Hrvatskoj, jer smo išli na prijedlog da se izborne jedinice 11. i 12. rade prema demografskom potencijalu manjinske populacije i iseljeničke populacije. Jel? I da se sukladno tom dakle, potencijalu demografskom dakle, odredi po istoj zakonitosti dakle, koliko ima birača u jednoj izbornoj jedinici, dakle, odredi za 11. i 12. Jel? I to piše u znanstvenom radu, on je objavljen, recenzija je naravno rada je također ono bila pozitivna. Dakle, dovoljno je samo da se neko od političara, ja bih rekao, hrabri i počne između ostalog provoditi ono što, jel, između ostalog zakon kaže. Ali mislim da bi zato trebala dvotrećinska većina u Saboru da se uvedu takve promjene? Trebala bi dvotrećinska većina i vi sad zamislite, dakle, dvije stranke partije koje su vladale, dakle, one kontroliraju zapravo dvotrećinsku većinu u Saboru, jel, i one zapravo ne dozvoljavaju promjenu niti izbornog sustava, niti izbornih jedinica. Iako su one nezakonite.
Eto, zanimljivo na njem. Ja bih se prešla na jednu drugu temu koju smo se već dotakli u samom prvome pitanju. Volim baciti pogled na vaše članke i na stranici fakulteta i imate jedan zanimljiv naslov. Trebala se dogoditi kataklizma da zagrebačkom političkom elitizmu otvori pogled na prazninu Banovine. Da. Prvo da mi razriješimo taj geografski pojam Banovine i Banije. Dakle, ovako, Banovina je prostorno i geografski širi pojam od Banije. Jel? I ja sam, između ostalog, kad pišući taj članak, nazivao načelnike općina pojedinih, jel? I pitao sam kako se stanovnici osjećaju. Jel? Dakle, da li su oni dio Banovine i tako dalje i da li su bili dio ranije Banije. Jel? I dobio sam zapravo tu sliku da je zapravo Banovina geografski širi prostor i on ide puno istočnije, jel, i do Hrvatske Dubice i tako dalje, jel, i ovaj, i on je u sadašnjoj upotrebi, tako, jel, kao širi geografski pojam. I ja mislim da tu nema ničeg spornog. Može ostati Banovina kao nekakva povijesna regija koja je eto sad promijenjena. Dakle, osim toga, dakle, prostorna organizacija se mijenja. Dakle, regionalizam nije statika, pa ćete vi sad ono odrediti. Dakle, regije su se između ostalog mijenjale po nizu kriterija. Ok, moderne regije imaju, idu prema stupnju centraliteta, prema regionalnom, dakle, središtu i tako dalje, ali postoje povijesne zapravo regije koje su zadržale neki svoj teritorijalni oblik. Jel? Tako da u principu kad se govori Banovina i Banija, dakle, ipak treba imati, dakle, ono, dakle, ono, spoznaje o tome da je Banovina geografski širi prostor nego što je to Banija, jel? I sad gledajte, ono, zapravo napisao još jedan članak koji je također tamo objavljen. Napisan članak isto tako, nova banijska praskozorija, jel? I ovaj, kako ja volim zapravo u svojim člancima, dakle, dio sadržaja ubacivati iz pjesama i tako dalje, ali ovih muzičkih pjesama. Tamo sam htjela reći da imate taj poetičnost izraza. Dakle, ja i tu sam između ostalog, recimo, ubacio, dakle, postoji, dakle, jedna nevjerojatna stvar koju vrlo vjerojatno ono, mladi ljudi ni ne znaju. Jel? Vi ste imali jednu nevjerojatnu, bend zagrebački koji se zvao ITD band. Dakle, zagrebački band koji je, ne znam, prepjevao Springsteenovu ono pjesmu s naslovom Rođen u Zagrebu, jel? Pa ne znam, Sonja kad govore o praznini i dili zagrebačkih ulica i tako dalje. Dakle, ti dečki iz ITD benda, svi su rođeni u Vrgem Mostu, u toj, dakle, Baniji ili Banovini, jel? Ali to su, oni su imali zapravo taj identitet, oni su bili dio zagrebačkog prostora, zagrebačkog društva i tako dalje. Ja moram priznati da veliki broj ljudi nikad nije ni pomislio da oni nisu, recimo, iz Zagreba. Jel? Tako da, ovaj, dakle, kad si u nekom društvu i prostoru, jel? Dakle, ti, dakle, poprimaš njegov vrijednosni sustav i na neki način njegov identitet. Možeš upražnjavati svoju, ne znam, etničku posebnost, religijsku i tako dalje, jel? Dakle, niko to ono, u principu ne brani, ali svi smo mi dio tog nekakvog društva i prostora i svima bi treba biti interes da, dakle, djelujemo u zapravo u razvitku tog, u smjeru razvitka tog društva, jel? E i sad, dakle, šta se dogodilo, dakle, taj potres je razorio, dakle, Banovinu, evo, jučer sam bio zapravo danas je utorak, je li tako? Da, jučer sam bio u Banovini, bio sam u Petrinji, bio sam u Sunji, bio sam u Sjeverovcu i tako dalje, jel? Obišao malo te prostore, dakle, to je stvarno praznina, jel? I sad, dakle, to je, pazite, to je, ajde, najviše sam tamo otišao 91 km od tog Sjeverovca i tako dalje, jel? Dakle, to je neposredna blizina Zagreba. To je razina dnevne migracije u razvijenim zemljama kao što su SAD i tako dalje, jel? I vi imate tamo prazan prostor, to je s tim da tamo postoji prirodno bogatstvo, dakle, to je nevjerojatno zelenilo, šume i pašnjaci i tako dalje, jel? I vi, ovaj, i vi imate zapravo, dakle, Zagreb gdje je koncentracija svega i gdje se zapravo koncentrira ta cijela politički sustav, elite i tako dalje, jel? Koja nikad ni u jednom trenutku nije razmislila da u zemlji sa 4 milijuna stanovnika i, ne znam, 55.000 kvadratnih kilometara da proba rasporediti po cijeloj Hrvatskoj ministarstva, državne agencije i slično, jel? Dakle, nikad. Dakle, ako ne dođe između ostalog do te decentralizacije, nećemo mi spasiti te prostore isto tako demografski. Čuli smo od oporbe takve ideje.
Da li, ali gledajte, činjenica je da, kako se zove, da dio tih ljudi i u nekim sredinama jesu na vlasti i tako dalje. Jel? Ali što recimo ja zamjeram između ostalog političkom sustavu? Pa dobro, ok, dakle, političari izgovaraju, oni su samo prisutni. Pa daj se barem jedanput osloni na nekakve znanstvene zakonitosti i logiku koju na neki način postoje tamo neki ljudi koji se kao bave nekim tom znanošću i tako dalje. Valjda nešto znaju. Jel? Dakle, valjda mogu izračunati, procijeniti, izračunati vjerojatnost, napraviti projekciju, raširiti model kako bi to trebalo ići i tako dalje. Jel? Dakle, oni samo u svom, dakle, miljevu razgovaraju o tome. Jel? I ja bi osobno volio kad bi mi, recimo, imali priliku da sa tim ljudima, jel, isto tako sjednemo za okrugli stol i sad da otvorimo tu temu. Nema veze što se posvađamo. Jel? Osim toga, moraju se naviknuti između ostalog da oni koji su ispod oblaka u prizemlju, dakle, ispod tog političkog oblaka, dakle, imaju pravo između ostalog kritizirati vlast. Osim toga, zašto postoji vlast? Da ih se samo hvali između ostalog, jel? E, i sad gledajte, taj dio i taj elitizam zagrebački nije bio u stanju, dakle, vidjeti prije tog potresa kakva je to bogatstvo Hrvatske i kakva je ta praznina. S druge strane, to su nam, pazite, strateški prostori gdje se između ostalog okružava nacionalna sigurnost. Ja postavim pitanje tamo, dakle, s obzirom na to prazninu, je li tu prolaze, recimo, migranti kroz taj prostor? I oni kažu da. I sad si vi zamislite ljude tamo koji su u nekoj tamo zabiti, neću sad izgovoriti tu jednu riječ koju su tamo ljudi izgovarali, jel? I imaju, dakle, ljude koji prolaze kroz taj prostor. Pretpostavljam da uključuje Vuka i određeni čin. Da. E, to je to, da, baš tako, da. Je. Teška situacija tamo, a što se može napraviti? A gledam, jel se da, to da. Može napraviti da. Sa lokalne razine? Može. To je ključno pitanje. Ne, ovako, da. Oni su zapravo nemoćni. Oni zapravo daju te prijedloge i tako dalje. Pa jeste, mi smo bili na tom skupu, to je organizirao LAG, jel? Lokalni i bili su tu OPG-ovi prisutni i tako dalje, jel? I oni zapravo vide koji je problem. I bili su prisutni ljudi iz Ministarstva poljoprivrede. I to je zapravo takav raskorak i bilo je nekoliko nas sa fakulteta, a i nećete vjerovati, mi smo šutjeli. Dakle, mi smo samo tamo htjeli poslušati što se tamo između ostalog događa. Jel? Profesore, ja ne vjerujem. Je, točno, da. Vi ste govorili. Čak što više su me prozvali i tako dalje, ja sam rekao, ja sam došao ovdje slušati, dakle, da vidim šta se događa. Jel? I oni zapravo detektiraju te probleme. Međutim, kad dolaze ljudi iz sustava, to je drugi svijet, pazite. To je naprosto drugi svijet. Ja čak moram priznati da sam ja ostao iznenađen kolika je bila razina tolerancije ljudi koji vode OPG-ove tamo prema onom što izgovaraju ljudi iz ministarstva. Ja da nisam prihvatio zavjer šutnje, ja bih reagiralo onako, pa čak možda, jel, ajde i da ne kažem sad kako, jel? Neprimjereno akademskom diskursu. Ne, neprimjereno političkom sustavu. Jer recimo kad sam bio nedavno, evo to ću izgovoriti sad u prvom licu, ispričavam se što u prvom licu govorim, bili smo na saborskom odboru jednom oko popisa stanovništva. I sad gledajte što se događa. I sad dođu predstavnici Državnog zavoda za statistiku sa zakonom koji je već donešen. Jel? I naravno govori se o tome kako bi se trebao popis odgoditi i što bi trebalo između ostalog u popisu još napraviti. I ja naravno postavim pitanje, dobro, ko je radio recenziju zakona? Jesu li bili uključeni ljudi koji se bave s tom problematikom? Jer u svim razvijenim zemljama formira se savjet za popis stanovništva i savjet čine svi, dakle, profesori sa sveučilišta koji se bave s tom problematikom ili bave se blizu, recimo. To je logično pitanje. Tako je. I ja postavljam pitanje, jel? I oni se uvrijede, pazite. I naravno se ja reagirali i tako dalje. I mene se upozorava da ja moram, dakle, se znat ponašati, jel, dakle, u uglednom domu. I sad, naravno, to je, za njih je to ugledan dom i tako dalje. Za nas, obične građane, to je institucija kao i svaka druga, jel? Tako da bi pročelnik odsjeka onda postavlja neprimjerena pitanja. Neprimjerena pitanja, da. Jer sam, naravno, jer su se čak vjerojatno tamo neki od saborskih zastupnika, između ostalog, uvrijedili na moje ekspliciranje tamo. Jel? Tako da, dakle, imate jedan zatvoreni sustav politički koji zapravo se selektira iz ove stranačke, odnosno partijske vojske, jel? I tu nema kriterija. Dakle, jedini kriterij je, budi dobar, sagni glavu, hvali politički vrh
I to je to, jel? I ti si zapravo onda podoban, između ostalo, za različite funkcije tamo. Jel? To što Hrvatska nestaje, što mi imamo problema, što imamo prazne prostore, što ovi ljudi tamo ne znaju zapravo kako će to sve skupa u budućnosti izgledati. E, sad vratimo se na ovo pitanje, ima li rješenja? Naravno da ima rješenja. Jel? Dakle, meni je nejasno, pazite, kako je uopće moguće da taj prostor sa takvim bogatstvom i s takvom prazninom uopće ima iste poreze kao ostali dio Hrvatske. Dakle, to je jedna odluka. Dakle, ja sam puno puta razgovarao, vi znate da sam ja bio u izbornom stožeru i tako dalje, jel, vodeće stranke, i imao razgovore sa gospodarskim timom, jel, vlade i tako dalje. Jel. I ja postavljam pitanje, pa dobro, šta će nam tamo porez? S druge strane, imate situaciju da njih tretiraju, te OPG-ove male. Inače, OPG je ja bih rekao, ono, samo niklo tamo. Nije to koncept bio da se formiraju OPG-ovi. Jel? I ovaj, kako možete njima, između ostalo, njih tretirati kao i velike sustave? Dajte im odredite neku cifru. Zemlje o kojoj je nemoguće moguće. Da. Dakle, dajte im odredite neku cifru do koje oni uopće ne trebaju prijavljivati porez ili ne znam što. Jel? Dajte im odredite da, ono, ne znam, da nemaju poreza na dobit neko vrijeme. Dajte im odredite, ne znam, i tako dalje. Jel? To su naprosto političke odluke. Za koje nema snage i nema slo. Hrabrosti, zato što niko u političkom sustavu nije u stanju izreći stav. A pogotovo kad se to, dakle, kad su recimo razgovori sa čelnim ljudima stranke, odnosno partije. Jel? Dakle, tu nema hrabrosti elementarne. Jel? Tako da, ovaj, eto, nažalost je to tako i meni je drago kad odem u te sredine, jel? A reći ću sad i ovo, ovaj vikend prije toga sam bio u Kistanju, jel? Isto tako u jednoj sredini koja je onako u dalmatinskom zaleđu, prazna i tako dalje. Međutim, tamo se događa nešto sasvim drugo. Jel? Dakle, to je populacija koja pokazuje zapravo svojim postupkom, primjerom, identitetom i pa ako baš hoćemo i odnosom, jel, prema i državi i tako dalje. Jel, potpuno drugačiji jedan pristup imaju i naravno da su drugačiji procesi i tako dalje. Oni imaju veliki broj djece, ali zanimljivo recimo nemaju vrtića, na primjer. Jel? I ako se govori, dakle, u ovom predizbornom vremenu, da će se ne znam koliko vrtića izgraditi, da su silne milijarde iz Europe ušle u Hrvatsku, da ne znam što. Dakle, sve što se govori, vi kad dođete na teren, vi to ne vidite. Tako to otprilike izgleda, da. Puno smo očekivali od ovoga popisa stanovništva. Očekivali u smislu da će napokon neke stvari postati vidljive. Međutim, taj popis je odgođen. Mislite li da će se dogoditi na jesen? Mislim da se neće dogoditi na jesen. Jel? Zašto? Zato što je, prije svega, mi ne znamo kako će to sve skupa izgledati sa ovom krizom, jel, virusnom. S druge strane, nisu napravljene ključne pretpostavke tom popisu. Dakle, probni popis koji je trebao biti napravljen prije 2 godine, se obično radi probni popis prije popisivanja stanovništva, koji nije napravljen. Jel? Recimo, nije napravljen savjet popisa stanovništva, jel? Ili savjet za popis stanovništva. S druge strane, nije napravljena ozbiljnija analiza popisa stanovništva 2011. A malo ćemo nešto o njoj reći. Jel? I što nije napravljeno? Nije napravljena pred popis procjena stanovništva po naseljima. Jel? Osim toga, imate dovoljno baza podataka koji su vezani za porezni sustav, za komunalni sustav, za škole, za ne znam što, da vi možete procijeniti zapravo koliko se očekuje stalnog stanovništva u popisu. Zašto bi njega trebalo napraviti? Zato da nam se dogodi da je u popisu 2000, jel, sad koji će ići vrlo vjerojatno i 22. Opet ne dobijemo fiktivno stanovništvo. Naime, fiktivno stanovništvo je popisano u popisu 2011. godine i na osnovu tog fiktivnog stanovništva su se počele donositi političke odluke, a pogotovo su se počele donositi političke odluke vezano za Podunavlje. Dakle, ovako, prvo, vi imate situaciju da je u popisivanju posredno popisivanje otprilike, po mojoj nekakvoj procjeni, u nekim regijima bilo 1:4. To znači da popisivač kad dođe popisivati, jel, on popisuje još do 4 osobe koje su kao u kućanstvu i koje kao fizički žive ili imaju stalno prebivalište ovdje. Jel? Dakle, i sad imate situaciju, dakle, vi dođete, na primjer, u Vukovar, popisivač i zatekne u obitelji jednog člana. Ta obitelj, recimo, ne znam, ima 6 članova i on odgovara, recimo, za tih ostalih 6 članova i on kaže da su oni tu.
iako oni fizički ne moraju biti tu i ne moraju biti po definiciji Eurostata stalno stanovništvo tog prostora. A Eurostat kaže da je stalno stanovništvo nekog prostora ono koje najveći dio svog slobodnog vremena provede u mjestu prebivališta. Jel? E, i sad imate dakle, to fiktivno stanovništvo koje je neosporno tamo, jel, po nekakvoj mojoj procjeni, vrlo vjerojatno čak u Vukovaru ovog momenta ima i preko 5000 fiktivnog stanovništva, koje će biti uključeno između ostalog u popis, a bit će uključeno i u izbore. Jel? E, i sad naravno, dakle, ono što se ja predlagao za vladi Republike Hrvatske je da grad Vukovar, s obzirom na sve, jel, dakle, tamo ono, kako bih rekao, ono, ajde, neuređenosti, blago rečeno, jel? Da grad Vukovar bude prvi grad u Hrvatskoj u kojoj će se uvesti registar stanovništva. Da se točno zna u svakom momentu kakvih, dakle, kojih i gdje ima. Jel? E sad gledajte, dakle, s obzirom da smo malo prije spomenuli vezano za birački popis, jel? Jedan od razloga zašto se ne uvodi registar stanovništva, iako ga imaju sve razvijene zemlje, jel? I kad imate registar stanovništva, onda je nekoliko puta, čak možda i recimo, ne znam, 5-6 puta jeftiniji popis stanovništva kad se on vodi kroz registar stanovništva. To recimo ima Slovenija. Jel? Nas će popis stanovništva vjerojatno koštati možda između 180 i 190 milijuna kuna da bi mi registrirali zapravo broj stanovnika koji po definiciji Eurostata vrlo vjerojatno i nije stalno stanovništvo, nego je uključeno i to fiktivno stanovništvo. Jel? Ali ništa. Dakle, vi možete govoriti, predlagati, ne znam, vezano za rješenje praznine prostora, vezano za birački popis, vezano za izbore. Dakle, možete pregledati što želite. Dakle, apsolutno ništa od toga se ne osvaja. Čak što više, dakle, mi koji to izgovaramo smo, ja bih rekao, ono, kako bih rekao, ono pomalo i destrukcijska ekipa koja sad ne znam što remeti i tako dalje. Iako je naš zadatak zapravo u znanstvenom sustavu da mi ono što između ostalog, ne znam, procjenjujemo i tako dalje i predajemo studentima, da to izlažemo hrvatskoj javnosti. Ja bih najrađe ispričala jednu anegdotu, ali neću je ispričati. Prije 10 godina sam radila u jednoj banci i jedna kolegica iz jednog drugog grada je rekla da na jednoj adresi ima prijavljeno 160 ljudi. Ne u zgradi, nego u stanu. Nego u stanu, da. Jel? I dakle, sve se to zna. Pa jeste, sad, dakle, nema nikakve reakcije zapravo na to, nego se održava status quo, jel? Jer se između ostalog, pa ako baš hoćemo, jel, mogu izbrajati i oduzeti između ostalog birački glasovi. Jel? Dakle, ne možete i tu apsolutnu kontrolu provesti, jel, da se to između ostalog stvarno i ne događa. Jel? Ali kad vi napravite procjene, dakle, onda vi očekujete zapravo da se to između ostalog događa. Vidjeli smo, već sada se organiziraju ture autobusa iz nekih drugih zemalja koje će doći u Hrvatsku na izbore. To su mi pokazali, pazite, u Benkovcu sad kad sam bio. Jel? Dakle, to se odnosilo između ostalog na Benkovac. Pokazali su mi točno, jel? Dakle, kako bi to rekao, nije tu sliku, jel? Gdje se pozivaju ljudi da ono, se prijave za odlazak na glasanje u Benkovac, jel? I da je to besplatni odlazak i tako dalje. Jel? E sad gledajte, imate situaciju, dakle, ja ne tvrdim da ljudi koji imaju dokumente Hrvatske nemaju pravo glasa. Naravno da imaju pravo glasa, jel? Ali ako mi, dakle, ako smo mi zapravo fokusirani na hrvatsko iseljeništvo i vrlo često, ako baš hoćemo s lijeve scene, ide primjedba, ne mogu na izborima sudjelovati oni koji ne plaćaju porez u Hrvatskoj. Šta je ovo? Ali to inače nije princip. Dakle, vi imate situaciju, uzmite tu Njemačku, gdje imate jako puno useljenika, gdje oni plaćaju porez? Plaćaju u Njemačkoj, ali nemaju pravo glasa. Jel? Tako da to nije ta logika koja. S druge strane, imate hrvatsko iseljeništvo koje u financijski sustav Hrvatske kroz doznake uplaćuje preko 18 milijardi godišnje. Dakle, 100 puta ću to ponoviti, više nego što je visina stranih investicija u Hrvatskoj. Jel? I po kojoj logici zapravo, ako oni doprinose, ako baš hoćemo i stabilnosti hrvatskog društva kroz to, jel, ne bi trebali imati pravo glasa. A osim toga možemo uzeti francuski model. Jel? Dakle, definirati između ostalog da francusko iseljeništvo ima određeni broj mjesta, oni imaju 5 mjesta u parlamentu, jel? I naravno, jel? Dakle, ali imaju raspoređene, dakle, izborne jedinice ovisno
području, jel, ovisno kontinentima i tako dalje. Ono što mi ne znamo i koliko je stanovnika iselilo zbog potresa, prema nekim procjenama, prema nekim inicijativama, iz centra Zagreba je samo iselilo više od 20.000 ljudi. Je li to moguće? Da, gledajte, dakle, to su procjene, pročitao sam ja taj podatak i tako dalje. Međutim, ono, ako vi, ali zapravo, zašto mi ne bi mogli imati taj egzaktan podatak, jel? Dakle, činjenica da kad netko, ne znam, iseli se u neko drugo mjesto, on treba zapravo prijaviti tamo, jel, boravište, ako ništa drugo. Jel? Sve to mora postojati. Dakle, a šta je tu? Dakle, vi imate situaciju, recimo, da nama u Hrvatskoj migracijsku politiku vodi MUP. Di toga ima? Nigdje. Dakle, MUP može biti, dakle, ja bih rekao ono, tehnička služba, ali da se radi koncepcija, dakle, i migracijska politika, dakle, osmišljava, to je meni potpuno iracionalno. Jel? Dakle, mi na koncu ni nemamo imigracijsku politiku. Osim toga, sve vam razvijene zemlje, sve, imaju takozvanu selektivnu migracijsku, odnosno selektivnu imigracijsku politiku, odnosno oni zapravo dohvaćaju radnu snagu koja je potrebna njihovom, jel, dakle, gospodarstvu. Jel? Mi nemamo nikakvu. Jel, mi nemamo, osim toga, ako već imate, dakle, veći broj stanovnika izvan Hrvatske, pa logično je da selektivna migracijska politika mora primarno krenuti prema vlastitom iseljeništvu. Jel? Pa onda razvijati modele, poticaje i tako dalje da se to stanovništvo vrati. Ovo ja moram priznati, meni to malo bilo neobično pročitati da je se 20.000 ljudi iz središta Zagreba iselilo negdje drugdje, ali to samo pokazuje vrlo vjerojatno sljedeće. Da to stanovništvo ima vlasništvo i negdje drugdje. Ja ne vjerujem da su oni se zapravo iselili iz središta Zagreba pa su postali podstanari, ne znam, di, u Sunji, na primjer. Jel? Nego vrlo vjerojatno, dakle, imaju u vlasništvu nekretninu i drugu, jel? Pa su onda između ostalog, jel, se pomaknuli, da tako kažemo, isk, dakle, nečeg što je ugroženo prema periferiji. Naravno, ne radi se o 20.000, radi se o 20.000 osoba, ali tu se govori o obiteljima čitavim, naravno. Da. Drugačije se stavi u kontekst kad se na takav način promatra. Birački potencijal, barem za oporbu, mislite li da će sve ovo što se događalo utjecati na predstojeće izbore i da će ljudi zaista uzeti u obzir to da smo imali nedaće i kako je vlast reagirala? Pa ja mislim da bi to bilo logično. Gledajte, dakle, logično je zaočekivati između ostalog, ali još ćemo nešto. Dakle, ova vlast je u drugom mandatu. Drugi mandat se uvijek pokazao kao vrlo zapravo problematičan u odlučivanju. Ali na nacionalnoj razini, ovo su lokalni izbori. Dakle, svejedno, između ostalog, dakle, događa se između, dakle, vrlo vjerojatno će se događati ko između ostalog može gledati istu vlast pet mandata. Imali smo u Zagrebu istog gradonačelnika 20 godina. Pazite, to je nelogično, apsolutno. To je za neočekivati. Tako da se meni čini zapravo da to usmjeravanje, jel, biračkog tijela, a zapravo nije to usmjeravanje biračkog tijela, to je, dakle, vezane su interesne skupine, dakle, koje su brojne i tako da. Ja uzmem taj Zagreb, jel? Dakle, sa odlaskom pokojnog Bandića, pa nije se to ništa promijenilo. Ta ekipa je ostala, dakle, ista, dakle, u onom nekakvom potencijalu. Ali ono što se očekuje, bez obzira, dakle, na sve, očekuje se zapravo da, dakle, da ljudi počnu, dakle, da tako kažemo, ono, taj protestni model primjenjivati na izborima, jel? Ja ću vam sad jednu stvar reći, dakle, postoji zakonitost koja je vezana za smjenu vlasti SDP-a i HDZ-a. Jel? Pa ko će mene uvjeriti zapravo da je SDP došao na vlast zato što su oni bili nešto specijalno, ono, ne znam, posebno i tako dalje. Nego naprosto se dogodilo to da ljudi više nisu mogli gledati drugi mandat postojeće vlasti. Svaćate, to se tako događa. Jel? I ta izmjena zapravo vlasti u Hrvatskoj, koja se velikim dijelom reflektira zapravo na lokalnu razinu, jel? Je potpuno nelogična. To znači da se, ja bih rekao, biračko tijelo jasno programira i usmjerava kroz interesno povezivanje. Evo, ja se nadam da će onda biti interes biračkog tijela bolji život svih nas i demokratska obnova i da će sukladno tome, pa čak i na lokalnoj razini, birati. Pa to bi bilo logično. Pa jeste, bilo bi logično na koncu ako vam netko ponudi nekakav razvojni koncept. I taj razvojni koncept ima nekakvu svoju logiku, nekakav smisao i tako dalje. Dakle, bilo bi jasno logično da ljudi između ostalog dignu ruku za to. A oni koji vam je pokazali, dakle, cijelo vrijeme zapravo da mu je samo interes opstanak na vlasti, ne znam koga bi to trebalo privući. Vidjet ćemo u ponedjeljak. U svakom slučaju, profesore, hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala i vama i još jedan lijep pozdrav svima. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za večeras. S vama smo ponovno sutra. Doviđenja.